Nakon skoro pola godine radova u Kisačkoj ulici na rekonstrukciji atmosferske kanalizacione mreže ispod nadvožnjaka, ova ulica je opet prohodna, saobraćaj funkcioniše nesmetano. Kako je Kisačka ponovo puštena u saobraćaj, rasteretili su se putevi u Temerinskoj ulici, ali i ostale alternativne ulice kojima su sugrađani išli za vreme trajanja radova. Nakon završetka radova na komunalnoj i saobraćajnoj infrastrukturi, u kojoj je grad investirao 46,8 miliona dinara, Kisačka ulica je puštena u saobraćaj. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija sprovelo je radove na rekonstrukciji atmosferske kanalizacione mreže ispod podvožnjaka, vredne 24 miliona dinara. U okviru programa održavanja putne privrede grad je opredelio 22,8 miliona dinara za rehabilitaciju asfaltnih slojeva u Kisačkoj ulici, od ulice Jaše Tomića do Partizanske ulice. Izvođač tih radova bilo je javno-komunalno preduzeće Put. Inače, Kisačka je bila zatvorena od oktobra prvenstveno zbog sređivanja nadvožnjaka u sklopu rekonstrukcije i sređivanja pruga, a posle su usledili i ostali radovi.